Na prvoj konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Bogatić danas su verifikovani mandati odbornicima koji su nakon toga položili zakletvu. Zaklinjem se da ću se u radu Skupštine opštine Bogatić pridržavati Ustava, zakona i statuta opštine Bogatić. Nova skupštinska većina sastavljena je od 20 odbornika, 17 iz Srpske napredne stranke, 2 iz Srpske radikalne stranke i jednog odbornika Evropske zelene partije. Na osnovu jedinog predloga koji je iznela odbornička grupa Srpske napredne stranke, na mesto predsjednika Skupštine opštine Bogatić postavljen je Siniša Puzić. Funkciju njegovog zamenika u buduće će obavljati Dragana Ćimović, a sekretar Skupštine biće Marija Đurđević. Dame i gospodo, poštovani odbornici, želim da vam se najsrdačnije zahvalim na podršci koju ste mi dali svojim glasanjem. Ukazano poverenje predstavlja izuzetnu čast i privilegiju, ali sam također i svestan da biti prvi među jednakima za sobom nosi i veliku odgovornost. Želim da istaknem da ću na ovoj funkciji učiniti sve da u ovom visokom domu vladaju duh demokratije i tolerancije, gde će jednako pravo uživati svi odbornici, bez obzira na to da li pripadaju strankama vladajuće većine ili su članovi opozicije. Obećavam da će Skupština biti mjesto gde će se vršiti kontrola izvršne vlasti, gde će donošenje odluka biti transparentno, u potpunosti otvoreno ka javnosti i gde će se stvoriti optimalni uslovi za funkcionisanje i efikasan rad, a sve u cilju da građani Bogatića žive bolje i kvalitetnije. Moram da naglasim da smo mi zajedno izabrani predstavnici naroda i zbog toga se moramo postarati da odluke koje se donose i slike i poruke koje se šalju iz ove prostorije moraju biti isključivo u interesu onih koji su nas i izabrali. To je naša obaveza na koju ću vas kao predsjednik Skupštine podsjećati. U meni ćete uvijek imati sagovornika koji će vas pažljivo saslušati i prijateljski posavjetovati. U nadi da su pred nama konstruktivne rasprave i kvalitetan rad, još jednom vam se zahvaljujem na izboru za predsjednika Skupštine opštine Bogatić. Hvala vam još jednom. Hteo bih da se zahvalim na ukazanom poverenju, da pozdravim sve prisutne predstavnike medija i posebno bih se zahvalio rukovodstvu Srpske napredne stranke koja nas je pozvala kao koalicionog partnera da učestvujemo zajedno u vlasti. Hvala vam svima. Novo izabrani predsjednik Skupštine opštine Bogatić, Siniša Puzić, dao je predlog da Milan Damjanović stupi na funkciju predsjednika opštine Bogatić. Damjanović je potom za svog zamenika predložio Teodora Teodorovića kao i članove opštinskog veća. Na osnovu člana 43 stav 4 zakona o lokalnoj samoupravi, člana 59 stav 4 statuta opštine Bogatić i člana 24 stav 4 poslovnika Skupštine opštine Bogatić, predlažem kandidata za zamenika predsjednika opštine Bogatić iz redova odbornika Skupštine opštine Bogatić, gospodina Teodora Teodorovića. Također ću iskoristiti svoje pravo i predložiti kandidate za članove opštinskog veća. Na osnovu člana 45 stav 2 zakona o lokalnoj samoupravi i člana 62 stav 5 statuta opštine Bogatić predlažem kandidate za članove opštinskog veća opštine Bogatić. Kandidate za članove opštinskog veća opštine Bogatić su
Zoran Mijatović, mašinski inženjer iz Metkovića, Marko Krzmić, mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje iz Crne Bare, Nebojša Dostalnić, saobraćajni tehničar iz Bogatića, Milutin Tovilović, master profesor razredne nastave iz Godovinaca, Nevena Bajunović, diplomirani ekonomista iz Dublja, Stanko Aleksić, veterinarski tehničar iz Godovinaca i Vladimir Ristić, elektrotehničar za mreže postrojenja i sklenja. Njihovo imenovanje su tajnim glasanjem podržali odbornici skupštinske većine. Damjanović je u svom obraćanju istakao da je svestan da zadaci koji predstoje nisu ni malo laki niti jednostavni, ali da je spreman biti na čelu pozitivnih promjena koje očekuju našu opštinu. Poštovani predsjedavajući, kolege odbornici, uvaženi gosti, dragi sugrađani, cijeni mediji, dame i gospodo. Biti predsjednik izuzetna je čast, ali i ogromna odgovornost. U ovom svečanom trenutku osjećam veliku zahvalnost, ali sam i tekako svestan težine zadatka koju preuzimam. Danas, na početku svog mandata, osjećam potrebu i smatram dužnošću obratiti se vama, izabranim predstavnicima naroda, sa kojima ću sarađivati i u naredne 4 godine. Nesmjerno je da je Bogatić suočen sa mnogobrojnim problemima koje treba rješavati, a zadaci što stoje predamnom i pred svima nama nisu ni malo laki ili jednostavni. Naprotiv, preuzimamo ovu visoku dužnost u prilikama koje su nesporno daleko povoljnije nego što su bile pre 10 godina kada sam odlučio da se aktivnije uključim u politički život naše opštine. Međutim, iako su povoljnije, daleko su od idealnih. Postojanje budžetskog deficita, relativno visoka stopa nezaposlenih, nedostatak realizacije velikih infrastrukturnih projekata kao što su vodovod i kanalizacijska mreža su samo neke od postojećih otežavajućih okolnosti. Iskoristit ću ovu priliku da uputim posebnu zahvalnost i svom prethodniku, gospodinu Nenadu Beserovcu, na njegovom doprinosu i izgradnji naše opštine. Bez obzira na međusobne različitosti i u percepcijama, pravcima, intenzitetu političkog delovanja, kao i pogledu vrednovanja postignutih rezultata u prethodnom periodu, nema nikakve sumnje da ćemo svakako od nas u svom domenu i u skladu sa svojim sposobnostima i mogućnostima nastaviti raditi i doprinositi interesima naše opštine i svih njenih građana. Kao predsjednik spreman sam biti na čelu pozitivnih promjena koje očekuju našu opštinu. Također, svjestan sam da ne mogu sam, trebam podršku i razumijevanje vas odbornika, bežnika, opštinske uprave, političkih partija, kao i resornih ministarstava i Vlade Republike Srbije u celini, ali prije svega građana naše opštine. Krećemo na jedan nov put, put stabilnije i privredno razvijenije opštine, na put sveobuhvatnog napretka na svim poljima. Taj izabrani put nije brz, nije lagan, ali je jedini moguć i ispravan. Insistirat ću na razvoju opštine zasnovanom na vrednostima odgovornosti, profesionalnosti, poštenja i poverenja, ali i načelima vrednovanja znanja, rada i zalaganja. Moramo definisati prioritete i glavne pravce razvoja. Moja je namjera da akcent stavim na zapošljavanje i privlačenje investicija. Bogatić treba ponovo da postane opština gradilišta i zato ćemo svu energiju da usmjerimo na razvoj infrastrukture i stvaranje ambijenta za privlačenje stranih i domaćih investitora. Jedan od cilja nam je ravnomjeran razvoj svih naseljenih mjesta, svih 14 mjesnih zajednica naše opštine i korištenje svih njihovih poljoprivrednih, privrednih i turističkih potencijala. Definisane prioritete i pravce razvoja moguće je ostvariti samo u prisustvu delovanje obrazovanih, kvalitetnih i mladih ljudi koji će donijeti novo znanje i neophodan entuzijazam u svakodnevnom procesu realizacije svih radnih zadataka. Formiranje kvalitetnog tima, sposobnih, stručnih i na svim poljima ostvarenih pojedinaca koji je u potpunosti podređen ostvarenju opšteg interesa sa dodeljenim konkretnim zaduženjima predstavlja zdrav osnov i čvrst temelj za sve izazove sa kojima ćemo se suočavati u narednom periodu. Iskreno vjerujem u ispravnost ovakvog načina razmišljanja i efikasnost njegove pune praktične primjene. U skladu sa svim prethodno navedenim, trudit ću se da sprovodim odgovornu politiku u okviru raspoloživih mogućnosti.
Kolege odbornici, želim da vas podsjetim da su ovo naše zajedničke obaveze i naš zajednički cilj, jer su sve nas zajedno izabrali građani, a od rada za građane i u interesu građana nema višeg i značajnijeg cilja. Od vas očekujem konstruktivan pristup, posvećen i marljiv rad, jer ćemo jedino na taj način zajedničkim snagama moći isporučiti vidljiv rezultat i opravdati ukazano povjerenje naših sugrađana. Ne želim vladati, nego služiti svima vama u ovoj sali i svim građanima naše opštine koji su izvor moje snage, a ja obećavam da ću biti njihov čvrst oslonac u nadi da ću opravdati povjerenje koje ste mi na današnjoj sjednici ukazali i još jednom se zahvaljujem na izboru za predsjednika opštine Bogatić. Uvaženo predsjedništvo, poštovani gospodo odbornici, poštovani načelniče Mačvanskog okruga i poštovani predsjedniče opštine. Izrazio bih samo zahvalnost odbornicima Skupštine opštine Bogatić koji su danas glasali za mene i isto tako htio bih da kažem svim odbornicima Skupštine opštine Bogatić da sam na raspolaganju i da u ime interesa građana opštine Bogatić ću svakodnevno da radim i da su vam moja vrata uvek otvorena. I nadam se da ću zajedno sa predsjednikom opštine kao njegovim kabinetom maksimalno ovu opštinu podići na mnogo viši nivo. Ne želeći da učestvuju u izboru, glasačke listiće nisu preuzeli odbornici Socijalističke partije Srbije. Stoga je nove opštinske funkcionere i skupštinske organe izglasalo 20 odbornika skupštinske većine. Današnjoj konstitutivnoj sednici je prisustvovao i načelnik Mačvanskog upravnog okruga, Vladan Krasavac. Za nas je veoma bitno da se kontinuitet rada, ulaganja i funkcionisanja opštine nastavi, a mene lično kao načelnika okruga zanima da se taj kontinuirani rad koji je uvijek postojao sa opštinom Bogatić nastavi u radu kroz rad Saveta okruga, kroz sve druge aktivnosti koje okrug sprovodi. Ovom prilikom bi čestitao novim osobama koje su postavljene na rukovodeće funkcije jedan uspešan mandat, pun investicija i pozitivnijeg nastupa u daljem funkcionisanju. U toku ove sedmice imat ćemo konstitutivne skupštine u svim, gotovo svim lokalnim samoupravama. Ostaje nam Šabac kao jedna, kao grad i kao lokalna samouprava gde će se ponoviti na 27 mesta izbori i gde će se, nadamo se, volja naroda na kraju i pokazati kao najopravdanija i najpozitivnija. Veoma dobra stvar je da su gotovo sve, nadam se i lokalna samouprava u Šapcu na kraju krajeva, sve lokalne samouprave Mačvanskog upravnog okruga u jednoj sinergiji sa Republikom, što će biti veoma, veoma bitno za dalji nastavak razvoja, investicija i svega drugog na Mačvanskog upravnog okruga. Želim da se na prvom mjestu zahvalim građanima opštine Bogatić koji su na prošlim izborima ukazali veliko poverenje nama kao odbornicima Srpske napredne stranke, gde su prepoznali politiku Vlade Republike Srbije, predsjednika Aleksandra Vučića, ali i nas, kandidata koji smo na lokalu, sprovodili tu politiku. Preuzete obaveze danas, lepo je, čast i zadovoljstvo, ali velike su obaveze pred nama, veliki ciljevi sa mladim i radnim ljudima. Mislim da ćemo to ostvariti u narednom periodu. Prioritet nam je vodovod i kanalizacija i ostali infrastrukturni projekti koji su potrebni na našem terenu. Želim da istaknem da će se na ovoj funkciji zalagati, znači, za demokratsku proceduru kao i toleranciju među odbornicima u ovom visokom domu. Neću razlikovati odbornike većine, odbornike pozicije u odnosu na odbornike opozicije. Takođe, Skupština je i organ koji će vršiti kontrolu izvršne vlasti i tu će sve odluke biti donete transparentne i u skladu sa zakonom. Na lokalnim izborima održanim 21. juna u opštini Bogatić Srpska napredna stranka osvojila je ubedljivo najveći broj glasova, ukupno 8006.
Za Socijalističku partiju Srbije glasalo je 5110 građana, Srpska radikalna stranka je osvojila 1127, Evropska zelena partija 638, a Pokret obnove Kraljevine Srbije 435 glasova.